U utorak 26. novembra televizija Laser je u informativnoj emisiji Infoblok objavila saopštenje šahovskog kluba Zeleni vrh Svrljig u vezi održavanja kadetskog prvenstva u šahu u organizaciji Šahovskog saveza Nišavskog okruga i Svrljiškog opštinskog šahovskog saveza. Tom prilikom je greškom televizije Laser objavljeno da će ovaj turnir biti održan 14. i 15. decembra u prostorijama osnovne škole Dobrila Stambolić, iako je turnir već bio održan tog dana u 11 sati. Navedeni datumi 14. i 15. decembar 2013. godine odnose se na održavanje kadetskog prvenstva Nišavskog okruga koje će biti održano u Nišu u decembru. U svom protestu koji nam je uputio predsednik Šahovskog saveza Svrljiga Aleksandar Batanjac povodom ove naše greške i saopštenja Šahovskog kluba Zeleni vrh se kaže: kada su jasno definisani organizatori i kontakt osobe kadetskog prvenstva Svrljiga za 2013. godinu, navedeni razlog za objavljivanje saopštenja Šahovskog kluba Zeleni vrh deluje nelogično jer građani nemaju potrebu da se obraćaju Šahovskom klubu Zeleni vrh, koji sam priznaje da ne želi da učestvuje u konstruktivnom radu na unapređenju šaha u opštini. Samoreklamersko saopštenje sa dozom kritizerstva uticalo je na to da jedan deo mladih iz srednje škole nije iskoristio šansu da učestvuje na turniru i da se kvalifikuje za dalje takmičenje. Koristimo priliku da obavestimo mlade Svrljiga da će opštinski šahovski savez Svrljig i nadalje iskreno i stvarno raditi na unapređenju šaha sa mladima, uprkos činjenici da savez iz budžeta opštine već 6 godina ne dobija nikakva sredstva, dok je, na primjer, šahovski klub Zeleni vrh za ovu godinu dobio oko 260.000 dinara, a ne ulazimo u koje namene se ova sredstva troše. Stoji u protestu Šahovskog saveza Svrljig, koji je potpisao predsednik Aleksandar Batanjac.